završiti. Dakle, što se tiče vašeg pitanja vezano upućeno za Srebrenicu, dakle, mi se sada fokusiramo na registraciju birača, na reviziju biračkih spiskova. A priča o kandidatima, o podržavanju ovih onih kandidata nije nešto o čemu smo se ni danas razgovarali, mislim da je sada vrijeme. Pričamo mnogo važnije, izvršiti odgovarajuće pravne pretpostavke da izbori ne samo u Srebrenici, a prije svega u Srebrenici, o tome je sad riječ, budu da se u Srebrenici izjašnjavaju ljudi koji se, ako žele, mogu registrirati na zakonom propisan način i da se organizira da ljudi, naročito oni koji žive, koji imaju gospodin Tiđe govorio, koji zaista tamo žive, da im se sklone pretpostavke što nepovjerenje u institucije Republike Srpske, što nepovjerenje u federalne institucije, da ta nepovjerenja ne treba da budu opravdana. I kandidati, što kažu, su nešto što je sljedeće pravi. Što se tiče vašeg pitanja o budžetu, da budem vrlo jasan, u uvodu rekao, pokušavajući ono da kaže što je naš zajednički imenitelj. Dakle, mi smo imali nekoliko stvari, nekoliko pitanja je moglo da se danas riješi na drugačiji način. Gospodin Tić vam je rekao za ovom zahtjevu, njegovom zahtjevu 47 miliona da se dodatno stavi u budžet i da se to onda reducira nekih 38 prilike, jer da je napravo bio iskazao spremnost. Dakle, što se mene tiče, ja sam podržao taj prijedlog. Međutim, taj prijedlog nema većinu. Nema potrebnu kvalifikovanu većinu. Prijedlog koji je se pojavio u raspravi, koji sam ja kao domaćin pokušao da formuliram, prvo, da se iz tog prijedloga koji je gospodin Tihić iznio, da se zemlji bude predsjedno 6 miliona za izbjeglice. Zatim negdje oko 6 miliona koji bi trebalo da budu ne za plate, nego za opremanje i akcije SIPE, državne granične službe i policijske koordinacije, forenzičke službe. Dakle, da se ti 6 miliona, dakle 6 za izbjeglice i ti 6 ukupno, da se to doda na postojeći budžet. I tu je postojala spremnost da tako kažem da se o tome razgovara, međutim, gospodin Tić je rekao da to njega ne zadovolja. Da to nije dovoljan razlog da se priključi onima koji su. Također, gospodin Čović je izašao sa prijedlogom da se stvar riješi tako da danas govorimo da se u rebalans koji će evidentan biti, da se ove stvari koje je danas pobrane, uključuju 6+6 miliona, da se ovo stavi danas i da se onda preuzmemo obavezu da ćemo u rebalansu pokušavati rješavati neke druge probleme. Gospodin Tić na to nije pristao. I onda je moj prijedlog bio da se onda gospodin Tihić da preuzme obavezu i na sebe odgovornost da imamo privremeno finansiranje kao alternativu. Jedinom sada što ima kvalitetnu većinu, to je ovo što je pred nama. Dakle, SDP je vrlo jasno da kažem. Spremni smo bili da prihvatimo, dakle, da imamo odluku o privremenom finansiranju, a da gospodin Tihić preuzme odgovornost sa drugima. Zato i SDP je spreman da izađe iz tog vijeća ministra, odmah izlazi iz vijeća ministra, da želimo da završimo sa odlukom privremenog finansiranja. Dakle, mi smo spremni, ako nema nikakvog budžeta, privremeno finansiranje, SDP se povlači. Damir Hadžić, ja i dvije zamjenice ministra izlazimo iz vijeća ministra. A normalno da oni koji ne prihvataju nikakvo rješenje, da oni treba da snose odgovornost za privremeno finansiranje. Moj stav je da je privremeno finansiranje najgora moguća varijanta za BiH. Ja se slažem sa prijedlozima gospodina Tića, ali oni nemaju ovdje kvalifikovanu većinu. Dakle, ili ćemo imati... Hoće li SDP podržati? SDP će sutra podržati budžet. Sutra oni koji podrže budžet, naš je stav savršeno jasan. Oni koji podrže budžet, ukoliko budžet prođe, oni treba da ga realiziraju i da to bude parlamentarna većina koja će realizirati taj budžet kao kapitalni dokument. Dakle, čuli ste ovdje, gospodin Tić tvrdi da stranka SDA i siguran sam da zna, da je čovjek zna dobro šta je rekao, da oni neće podržati ovakav budžet. Do sutra ima još vremena. Samo malo. Dakle, neizglasavanje, neglasanje za budžet znači da onaj ko nije na budžetu ne može njega sprovoditi. I prirodno postoji zakon o vijeću ministara, ponašat ćemo se u skladu sa zakonom vijeću ministara. SDP neće učestvovati u vijeću ministara u kojima je bilo ko ne podržava taj budžet.